zemlji gde je gostoprimstvo svetinja, Partizan nikada nije bio dobar domaćin. Ima čudnu osobinu da bije goste, ali ih zato isprati sa punim cegerom. Čukarički je došao u posetu sa najboljim namerama, a vratio se sa 4 pogotka u mreži. Gostima je dato prvenstvo. Budimirović je dao prvi gol. Izjednačio je Tešović. Dva 1 za Partizan, Vukićević sa 25 metara. Opet rade daljinske komande. Slobodan udarac sa 20 metara izvodi Igor Trenevski i 3:1. Crnobeli su sa bele tačke postigli 4. gol. Izvođač je bio Damir Čakar. 31. kolo igralo se 13. aprila u pravom zimskom ambijentu, po snežnoj mećavi, pred jedva 300 gledalaca. Svuda je bilo minus, samo na stadionu Jugoslovenske narodne armije 5 iznad nule, ili 5:0. Na Partizanu se okliznula Mladost iz Lučana. Prvi gol postigao je Trenevski. Drugi Čakar iz penala. Treći Tešović. Četvrti i 5. gol dao je Dragan Ćirić. 4:0. I 5:0. Valjak gazi i po kaljuzi. Partizan i njegovi navijači gostovali su 4. maja u Užicu. Navijači su bili malo previše žustri i pre i posle, a njihovi ljubimci na sreću samo za vreme utakmice. Poklonili su domaćinu šampionskih 5 komada. 1:0 bilo je u 29. minutu. Prvi gol Tomića. Posle 4 minuta, slobodan udarac sa 25 metara. To je Tomićev drugi gol. Zatim se 2 puta ističe Hristov. U 59. i 65. Od 5. gola Beširovića svi su plakali, ali ne od sreće ili tuge, već zbog suzavca. 5:1 za Partizan. Mi smo šampioni. 11. maja 1996. Partizan je pre zvaničnog kraja prvenstva postao zvanični šampion, i to po 14. put. Nađ je primio pehar pre početka utakmice. 11. maja 1966. Partizan je takođe bio jednu šampionsku bitku, ali za kup evropskih šampiona u Brislu protiv Reala. U Beogradu Vojvodina je slavlje uvećala režijom dramatičnog početka. Već u 3. minutu penal. Šaula 1:0. Radojčić 2:0. Opet penal, ali za Partizan. Trenevski 2:1. 3:1 za Vojvodinu. Cilinšek. A onda po kiši kiša golova. Čakar 3:2. Hristov 3:3.
Žakar 4-3. Tešović iz penala 5-3. I u posljednju minutu opet penal, 4. na utakmici. Mirković daje gol, sudija svira kraj, mi smo šampioni po 14. put. Fudbalerima hvala, navijačima slava. Partizan bitke bije, Zardova se naša bije, Paliva je kreća melje, Zajid puni naše želje, Crno-beli, crno-beli, ma te bili na tabeli, nek vas hrabri, nek vas jača, pesma vaših navijača, nek vas hrabri, nek vas jača, pesma vaših navijača. Volim Partizan, crno-bele boje, volim Partizan, kao oči svoje, volim Partizan, crno-bele boje, volim Partizan, kao oči svoje, volim Partizan, crno-bele boje, volim Partizan, kao oči svoje, volim Partizan, crno-bele boje, volim Partizan, kao oči svoje. Sad Partizan bitke pije, zastava se naša bije, Paliva je kreća melje, Zajid puni naše želje, Crno-beli, crno-beli, ma te bili na tabeli, nek vas hrabri, nek vas jača, pesma vaših navijača, nek vas hrabri, nek vas jača, pesma vaših navijača. Volim Partizan, crno-bele boje, volim Partizan, kao oči svoje, volim Partizan, crno-bele boje, volim Partizan, kao oči svoje. 95. godine 20. veka Partizan je svoj imidž obogatio i novim poslovnim uspehom, promovišući svoj tim sponzora sačinjen od 11 šampionskih firmi koje su celu sezonu igrale uvek u istom sastavu. Soko Štark, Dunav Takovo, braća Karić, Jugopetrol Pekabeta, Energogas, Centroproizvod Progres, PTT Srbije i Ktitor. Soko Štark, sponzor šampiona. Kompanija Dunav, sponzor šampiona. Takovo, sponzor šampiona. Kompanija Braća Karić, sponzor šampiona. Mis Jugopetrol, sponzor šampiona. Pekabeta, sponzor šampiona. Mis Energogas, sponzor šampiona. Centroproizvod, sponzor šampiona. Progres, sponzor šampiona. PTT Srbija, sponzor šampiona. Ktitor, sponzor šampiona. Volim Partizan,